Ja, čekaj. Čekaj, da njega snimim. Idbo. Napijte da. Ne osjećam. Napijte da. Napijte da. Pusti nek ide lagano. Idemo sada, nećemo krenuti. Sada napijte. Napijte. Idemo sada. Da. Suve. Napijte. Napijte. Napijte da. No. Aj, mene prepao, sad nisam ni snimio. Ma, jesam malo. A? Prepao je, čučiš, šta bi se znao tako blizu. Jesi ovdje?